dozvolite mi da izrazim zadovoljstvo zbog potpisivanja programa saradnje u oblasti obrazovanja između Ministarstva prosvjete Crne Gore i Ministarstva obrazovanja Slovačke. Kao što vam je poznato, Crna Gora i Slovačka njeguju od samog početka iskrene i prijateljske odnose u mnogim poljima, a posebno sam zadovoljan što nakon potpisivanja ovog sporazuma, odnosno memoranduma o saradnji u oblasti obrazovanja, stvaramo pretpostavke za tješnju komunikaciju između dvije države kad je riječ o obrazovanju. Kao i u Crnoj Gori i u Slovačkoj je obrazovanje jedan od prioriteta vlade i u tom smislu sve aktivnosti koje sprovode dvije države imaju za cilj da istaknu važnost samog obrazovanja za ukupan društveni i ekonomski razvoj dviju država. Stoga mi dozvolite da ustvrdim da će nakon potpisivanja ovog sporazuma biti stvorene pretpostavke da inače dobra saradnja koja postoji između dvije države kada je riječ u oblasti obrazovanja u narednom periodu bude još intenzivnija. Posebno nas intenzivna komunikacija očekuje kada je riječ o saradnji u oblasti razmjene učenika i studenata, ali i akademskog osoblja, kao i saradnja u oblastima inkluzivnog obrazovanja i obrazovanja odraslih. Ono što bih istakao kao posebno važno jeste činjenica da smo se sa ministrom obrazovanja Slovačke dogovorili da u narednom periodu intenzivno radimo na razmjenjivanju iskustava kada je riječ o reformskim koracima koje se sprovode u dvijema državama i siguran sam da će nam iskustva koja ćemo na taj način dobiti pomoći da reforme koje su u toku privedemo kraju na obostrano zadovoljstvo. Ostaje nam da se potrudimo da pomenuti memorandum o saradnji bude i implementiran, o čemu će se brinuti odgovorna lica u Ministarstvu prosvjete i Ministarstvu obrazovanja Slovačke i siguran sam da će sva dalja komunikacija koja na osnovu ovog memoranduma bude prisutna biti u pravcu unapređivanja sistema obrazovanja i u Crnoj Gori i u Slovačkoj. Nama iskustva Slovačke mogu biti posebno dragocjena, imajući u vidu činjenicu da je Slovačka napravila značajne iskorake u raznim nivoima obrazovanja, kako smo mi trenutno u situaciji da zaokružujemo proces reforme kroz izmjene svih sistemskih zakona iz oblasti obrazovanja, iskustvo do kojeg ćemo doći razmenjujući mišljenje sa našim kolegama iz Slovačke će nam svakako pomoći da na pravi način zaokružimo započete aktivnosti kako bi obrazovanje u Crnoj Gori dobilo ono mjesto kojemu pripada, to je središnje mjesto i važna uloga u ukupnom društvenom i ekonomskom napretku Crne Gore. Zato mi dozvolite da se još jednom ministru Plavčanu zahvalim na posjeti i da izrazim zadovoljstvo što smo bili u prilici da potpišemo sporazum o saradnji koji će samo produbiti i onako dobre odnose koje postoje između dvije države, posebno kada je riječ o obrazovanju. Hvala.